üstünde bir dünya. Ovo je treća avio kompanija turska koja dolazi u Sarajevo nakon Turkish Airlinesa i Pegasusa. Ovo je treća avio kompanija, jedna, da kažem, jedna mlada, ali veoma razvijena turska avio kompanija koja zove Atlas Global. To je jedna avio kompanija koja ima razgranatu mrežu letova širom svijeta. Evo, dolazi nakon Beograda, dolazi i u Sarajevo ove godine. Inače, ove godine otvaraju niz letova, da kažem, možemo reći širom svijeta. Mi smo kao turistička agencija Centra Tur zastupnici i predstavnici ove agencije, odnosno ove aviokompanije u Sarajevu, i mi ćemo raditi zapravo prodaju, servisiranje, kompletno sve ono što je vezano za prodaju prodaju karata, promjenu karata i tako dalje. Dakle, sve ono što je vezano za ovu kompaniju moći ćete naravno rezervisati, promijeniti, kupiti i tako dalje u našoj poslovnici, u Centro Tursu, ali naravno i svim drugim turističkim agencijama u Bosni i Hercegovini. Biz Atlas Global olarak zaten Bosna ile ilişkilerimiz var. Atlas Global, ETS'nin de aynı zamanda sahibi firma. Yıllardır buraya bizim gruplarımız geliyor zaten. Balkanlarda ise Belgrad'la başladık. Şimdi bu sonraki gruplarımız Saraybosna. Kao što i sami znate, vjerovatno, Atlas Global u svom vlasništvu ima i turističku agenciju ETS, koja je jedna od vodećih turističkih agencija u Turskoj. Samim tim je već dugo na ovim prostorima. Što se tiče Atlasa kao aviokompanije, krenuli smo također prema Balkanu da učestvujemo u svojoj ovoj poslije Beograda. Evo, druga stanica nam je Sarajevo. Belgrad'la başladık Balkanlarda büyümeye. İkinci durağımız Saraybosna. İleride inşallah daha güzel planlarımız olacak. Bu iki tarihi ülkenin birbiriyle bağlarını daha kaliteli ve uygun fiyatlarla sunuyoruz artık. Počeli smo znači letove prema Balkanu, prvo od Beograda, evo sada prema Sarajevu. Očekujem da se jednostavno saradnja između naše dvije zemlje poveća sa povećanjem letova između dvije države. 19 Haziran ilk uçuşumuz. Herkese hayırlı olsun. Teşekkür ederim. 19. juna nam je prvi let, nek nam je svima sa srećom. Türkiye ile Bosna Hersek arasında başta siyaset olmak üzere çok üst düzey, mükemmel bir ilişki mevcut. Kao što i sami znate, između Turske i Bosne i Hercegovine postoji pogotovo kao prvo u političkom smislu i svim ostalim sferama jedna dobra saradnja. Ticaret ve ekonomideki yükselmeyi de bizim esasen teşvik edecek olan unsurlar insan hareketidir. Naravno da bi podigli ekonomski razvoj između i poslovnu saradnju, naše je jako je bitno da se ljudi međusobno posjećuju. Ve ülkelerimiz arasındaki uçuş sayılarının artması aslında ekonominin, ticaretin ve turizmin de yükseldiğini göstermektedir. Samim tim povećanje broja letova između naše dvije zemlje će povećati i ekonomsku saradnju u ekonomskom smislu i turističkom, naravno. Atlas Global'in de uçuş sayılarıyla ekonomiye, turizme ve ticarete ilave katkı sağlayacağını anlıyoruz ve kendilerini tebrik ediyoruz. Želio bih se zahvaliti znači Atlas Globalu što će povećati znači povećati letove između naše dvije zemlje, jer samim tim će pospješiti povećanje privrede i turizma između ovih dvije zemlje, između naše dvije bratske zemlje. Sayısı artan uçuşlarla birlikte Bosna Hersek ile Türkiye arasında ekonominin de yatırımın da kalkınmanın da aslında gelişeceğinin garantisi olduğunu anlıyoruz. Samim povećanjem znači letova između naših država garantuje sasvim sigurno da će se povećati i ekonomski razvoj između naše dvije zemlje. Aviokompanija će za početak letiti 4 puta sedmično iz Sarajeva. Cijene će biti dosta prihvatljive. Mislim da ćemo ubrzo u Istanbul ići i na kafu. Mi se u šali tako kažemo, tako da zaista sada ima dosta letova za Istanbul, a naravno iz Istanbula u cijeli svijet.